Ja. Danas dosta ljubitelja ovoga sporta ima iz Republike Hrvatske, jer danas ekspedicija u pratnji i podršci Jakovu Kokanu i kumovima za njihovu kobru, a također isto sa druge strane za glavnodarnu borbu dana između za Medonjome Edina Pračalića. Sa svih strana došlo je pa čak iz daleke Makedonije podrška. Čujemo povike, ajde Bili, ajde Brizani, što se tiče ove borbe. Tople pozdrave imate i od Benita Brajkovića, i od Marija. Kupili smo, kaže, još, pojačali smo svoje štalove, za narednu godinu još jače idemo. A glavni generalni sponsor Koridije u Brestovskom Kiseljak 15.10. je Benito Brajković. Nikola, hoćeš na blok? Nami, prekidaj. Prekidaj. Poštovani posjetitelji, može li malo podrške, aplauze za ovu borbu, i ovo je dobra borba sigurno. Malo aplauza, malo podrške, kako je sada dobro! Hoćemo li dobiti pobjednika u ovoj borbi sada? Čujemo navijače Bjelana, da čujemo navijače Bjelana, da čujemo navijače Bjelo, Karamatića. I sa druge strane Farma Tentić za Brizana. Ima i Brizan svoje navijače i Bjeli. Evo tu je, ajde Brizo. E da vidimo sada šta će biti, šta će se dogoditi. Ide li sad nami? Da li Bijeli ili Brizan? Ima mnogo ljubitelja ovoga sporta koji nisu mogli doći danas da prisustvuju ovom velikom spektaklu, ovoj velikoj šampionskoj koridi, balkanskoj koridi. Kaže Baru, Pa ništa ovo, šta će biti zadnja borba i... Koji ne znaju, upoznat će. Ekipa ekspedicija iz Busovače danas se stigla je za braćom Blaževiće, Blaško, Mesnice, Blaško,
Oni kaže naredna godina, ne zaboravite, nek se zna, prva nedelja u sedmom mjesecu je, sedmi dolazi, je li tako? Jeste. Bavija, čuo si pozdravi. Ljudi već ima preko 3000 ljudi i zato na početku. Možemo da su Još jednom da kažem, neka budu pripremni Martina Batista sa svojom kobricom i Andrija Jukić Zekić sa svojim golubom. Veliki transfer je pao, koalicija Lukovac, Teo, tačnije Grude, Sovići, kupili su Putalja, Sada, Seferovića, sretno, dalje. A da vidimo šta se dešava, šta će biti ovdje, šta će se dogoditi, ko će pobjediti što se tiče ove borbe, ovog sudara. Po jedan uzbika, evo je dobio vam signal od glavnog sudca da se malo i udaljite, tu je ispred mene. Neka publika vidi, neka oni odluče ko je bolji, ko je jači. Druga borba drugog kruga. U areni je, još jednom da kažem, Bijeli, koalicije Karamatići i Brizan, ode farme Tentić. Koalicija Lukovac je kupila puta na 75. Znači, koalicija Lukovac, novi vlasnik, Vlada Nebuka, koalicija Lukovac, Osoče, Grude. Nisam nešto puno. Osoče je Grude. Koalicija Lukovac, Osoče, novi vlasnik. Teška, ogorčena borba između Bijelog i Brizana. Dok nije kraj borbe, može li još jedan aplauz za ovu borbu? Podrške malo i za vlasnike i za bikove. Tako je, hvala vam umjeli vlasnika koji željno iščekuju, vidite, pobjedu. I jedan i drugi. Ljudi, došlo je, sad je već preći. Mari, gdje se zdebila voza? Znači, gdje su preopterećeni, koji nimo. Maksimalno, Prazna
Naši snimatelji to pomno prate, Miro Iličić i Grude, Narodni portal, Četiri rudara, Dividi studio Čigoja, Haber studio Subašiće, Posluše info prati i još mnogi drugi, a posebno i vi za svoju arhivu, za svoje i prijatelje i za osobne. E, da vidimo sad, da vidimo! Je li gotovo? Jeste! Rade, rade, rekao! Vraće se, vraće se, vraće se.